الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi ćemo nastaviti bi jedne lahitana na onome gdje smo stali prošli. Prije nego nastavimo, moramo, braćo moja draga, potražiti dokaz da li u Kur'anu, da li u sunnetu, da ono što su ostavili prve generacije muslimana jeste uspjeh i jeste spas i jeste pravi put. Jer džaba je nama govoriti ako nemamo dokaza ono što govorimo. Bilježi imam Buhari u svome sahihu. Bilježi imam muslim i ostali. Ovaj hadith dolazi preko Imrana ibn Husajna. Ovaj rivajet koji ćemo sad spomenuti, a drugi dolazi preko Abdullaha ibn Mas'uda. I njega ćemo spomenuti, inša Allah. Da kaže, kale nebi sallallahu alaihi wa sallam, khairukum qarni, thumma alladhine yalunahum, thumma alladhine yalunahum, kale Imran, la adri, hal dhekara nebi sallallahu alaihi wa sallam, بعد سنين أم ثلاث كاجي الله بصانيك صلى الله عليه وسلم ناي بولا جنراتيا يست مايا جنراتيا خيركم إلي ناي بولي أدواس يسو قرني أوني كوي جيوه سات سامنو ومومي مومي برمنو. Zatim oni koji dolaze nakon njih, a zatim oni koji dolaze nakon njih. Kaže Imran, prenosilac ovoga haditha, ashab, ne znam, kaže, da li Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam je spomenuo dvije generacije ili je spomenuo tri generacije. U rivajetu Abdullah ibn Mas'uda, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, khairun nasi qarni, najbolji ljudi jesu, kaže, moja generacija. Zatim oni koji dolaze nakon njih, a zatim oni koji dolaze nakon njih. I ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme stao. Bilježi Ibn Abi Shaybe i ovaj rivajt kod Tabarani, ali ovo je kod Ibn Abi Shaybe. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo još jednu generaciju, kao četvrtu generaciju. Međutim, šeheh Albani rahimahullah i ostali kada su raspravljali o ovoj meseli kaže ovaj dodatak četvrte generacije je dobar, hasen, zijade ovo. Jeste došao sa rivajetom ili lancem prenosilaca koji je hasen. Nije na stepenu prenosilaca koji su rekli samo dvije, odnosno maksimalno treću generaciju. Pa kaže, ovo se ne može uzeti u obzir kao što se može uzeti ono što je došlo od Imrana ibn Husajna i kao što je došlo od Abdullah ibn Mas'uda, kao to navodi imam Buhari u svome sahihu, ima muslimi gotovo svi u svojim hadijskim djelima. Dobro, ovdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo dvije generacije i kaže Imran, ne znam jer spomenuo nakon toga još treću. Hajde uzmemo treću u obzir. I treću uzmemo u obzir. Tri generacije. Sad imate razilaženje kod islamskih učenjaka, šta znači ovo karni? Karn u današnjem jeziku kaže se da je to 100 godina, vijek.
Kad bi prihvatili ovu teoriju, znači tri vijeka ili tri stoljeća, prva maksimalno u islamu su bila šta? Najbolja. Za koje nam dolazi, za koje nam dolazi garancija od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da su najbolja generacija. S tim da postoji razilaženje kod islamskih učenjaka šta se smatra ovdje pod ovo karni ili, ili generacija. Šta je to karni? Jedni kaže to 40 godina, jedni kaže to 60, jedni kaže 70 godina, jedni kažu 100 godina, jedni kažu 120 godina, jedni kažu dokle god ne izumru oni koji su bili, recimo rodije se generacija jedna, kad izumru znači ta generacija otprilike je nestala. Zanimljivo, braćo moja draga, jeste posljednji ashab koji umro. Zna li kod nas kako se zove taj? 20 maraka. 20 maraka, ako bude zna. U Turskoj što kupa, jel? Nije. Posljednji ashab koji umru. Koji je godin umru? 5 maraka. Amir Ebu Tufejl El Kinani. Ovo je posljednji ashab koji umru. Ena, Ebu Tufejl, Amir Ebu Tufejl El-Kinani. Za njega Hafiz Zehebu u Sijeru kada govori, kaže, postoji razilaženje po pitanju tačne godine njegove smrti. Jedni kažu 107. godine. Jedni kažu 100, jedni kažu 107, jedni kažu 110. A zatim on dolazi sa dokazom da je preselio 110. godine po Hidžri. Preselio je kad? 110. godine po Hidžri. I ovo je otprilike zadnja, odnosno zadnji od generacija Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je preselio. Odnosno što bi rekli mi otprilike karni se smatra, ja što bi rekli, oko 100 godina tu se negdje sve okreće. 100 godina. Sodo hadithu tri generacije, odnosno 300 godina ovi prvi koji su bile. Ovo je šta? Najbolja generacija koja je mogla da se pojavi u ovome umetu. Ejna. Kuntum hajr umeti nuhriđet li nasili ste najbolji narod koji se ikad pojavio. Ali koji narod? Koji bude šta naređivao na dobro te murune bil ma'rufi o tenheuna anil munkeri o to'minune bila. Dok budete naređivali na dobro, odvraćali od zla i kako treba ispravnu u Allaha Đelešanu vjerovat, šta znači vjerovat, izvršava što ti naređuje i klonica onog što zbranjuje. Ovo nema. Danas ili naređuju na šer, ili su pasivni po tom pitanju. Ili naređuju na šer, oni koji nose imamije na svojim glavama. Kako to, subhanallah i radim? Ha? Zar more da onaj koji predvodi ljude naređuje na šer? Wallahi može. Da li je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao sa bid'atom u ovoj vjeri? Ha, šta vi mislite? Sa nekom novotarijom? Da li je došao sa nekim paganskim i kršćanskim običajem da ga stavi u islam? Da li ono što su višebožci radili, on isto tako radio? Ne. Od ibadeta neki ili običaja neki koji se suprotstavljaju šerijatu? Ne. Međutim, danas ovi šta dovode u vjeru ono sa čim poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije došao. Jel ovo hajr ili ovo šer? Sjećate kad smo ovome govorili. Ovo ne može nikako biti hajr. Šer. Zašto? Zato što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa kullu bid'atin dalale." I svaka, kaže, novotarija je šta? Zabluda. Jel zabluda hajr ili je šer? Šer. Zlo. U rivajeti imama Nesaja, kule dalaleti fin nar, a svaka zabluda vodi ka vatri. Kako može biti novotarija? Dobro, nego naproti, nego je samo zlo. I sve ono sa čim poslanik nije došao, sallallahu alejhi ve selleme, a ovi danas praktikuju ili pozivaju na to, jeste, šer. Sada se nalazimo takozvano u mjesecu Mevluda. Mevlidu ne bi, sallallahu alejhi ve selleme, kako kaže. Kažu rođeni u mjesecu. Mi sjećate se, braćo, koliko smo puta govorili o razilaženju islamskih učenjaka kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uopšte rođen? U kojem mjesecu?
u kojoj godini, u kojem mjesecu i kojega dana čak. Razilaženje ogromno postoji. I ne, kako može insan imati hrabrost da kaže rođen je 12. Rebiul Evvela? Kako možeš imati hrabrost? Ja je nema. A zatim pozivati ljude da proslavljaju ono što on nije radio. Niti su oni koji su došli poslije njega ashabi, a rekli smo da su oni sad šta? Najbolja generacija nakon, odnosno koji su živjeli sa njim i onda koji će doći. Niti je iko radio ni nakon njih koji su došli, niti nakon njih, jer on došao je to već u 4. hidžretskom stoljeću. Eto ti odmah. Odmah nakon dobrih generacija došao je odmah. I u 4. hidžretskom stoljeću, braćo, ogromne stvari su se dogodile u vjeri, kako to navodi između ostaloga u svome dijelu Tortuši, Kitab al-Havadith wa Bid'ah, kako navodi tamo šta se sve pojavilo u 4. hidžretskom stoljeću, od kojih ibadeta su izmislili u vjeri islamu. Nisa. Dakle, ovo nam je dokaz od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je najbolja generacija njegova, zatim ona koja dolazi nakon njega, zatim ona koja dolazi nakon njega. Odnosno, što smo rekli, u prva tri hidžetska stoljeća. Kaže Allah dželešanuhu, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Kaže, kada govori o najboljoj generaciji, koja je pretekla sve i koja je najljepša i najbolja. Da su to, kaže šta, od muhađira i ensarija. To su muhađiri i ensarije. Jesu se muhađiri i ensarije pojavile o kojima Kur'an govori u 4. hidžretskom stoljeću? Ili su bili sa Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, sa njim bili. Svoj metak mu davali i svojim životima ga šta štitili? Najbolja generacija. I on mandala govori, وَالَّذِينَ تَبْعُهُمْ بِإِحْسَانٍ. I kaže, oni koji kaže po dobru slijede, ovo je bukvalni prijevod. Ihsan je dobro. Ali kad se vratiš na tefsire, što ovo ihsan znači? Oni koji dolaze nakon njih, po ihsanu, po dobru, kaže, koji budu pokonje Allahu poput njih i koji budu, kaže, izvršavali djelima ono što su oni izvršavali. Ha? Oni su u istome propisu kao i oni koji su spomenuti u Koranu. Mada Hafid ibn Hajar al-Asqalani, kada govori o ovom, kaže, ne može niko biti na stepen onih koji su u vremenu Allahu prije fetha dijelili metak, kao što Allah Dželešanu to navodi. Davali svoj metak i selili se prije fetha i borili se na ovom putu prije fetha, oslobođenja Mekke, oni su odnijeli svako dobro. I na njih se ovaj odnosi, ovaj ajet najvatna Allah Dželešanu za najbolji, as-sabiqun al-awwalun, koji su u svakom pogledu najbolji od samih ashaba. Jer nisu isti oni koji su se borili prije fetha, oslobađanje Mekke ili nakon oslobađanje Mekke. Niti koji su davali svoje imetke prije oslobađanja Mekke i nakon oslobađanja Mekke. Što? Jer je prije oslobađanja Mekke bilo šta? Težak period za muslimane. Težak, najteži period. Protjerani iz Mekke u Medinu. Živjeli kao muhađiri. Ko je tada dijelio i koji pomagao i borio se na ovom putu, ne može ga niko dostići koji se nakon toga također borio ili dijelio na ovom dželšanom putu. Što znači, kada je teško i kad se neko bori ili daje na lavom putu, to je pravo ono što se očekuje od muslimana. Kad nemaš imetka, tad neš nešto malo. Bolje je tvoje nego onaj što je podijelio milijarde, koji je stekao možda na haram način i lagodan način. Nije se mi oznojio. Dobro. U ovome kontekstu ide sada rivajet kojeg bilježi Buhari, bilježi ga i Muslimi, bilježi ga Imam Tirmizi, bilježi ga ostali. Opće poznat rivajet vam. Ovaj rivajet jeste rivajet Imama Tirmizije. Jer nam treba ovaj rivajet. Treba nam ovaj rivajet. I ovaj rivajet dolazi od Seubana, kaže, čuo sam Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je rekao: La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqq zahirin. Ovako dolazi. U rivajetu drugim zahirin ala al-haqq. Neprestano će, kaže, biti u mome umetu jedna skupina koja će biti stalno na istini. U rivajetu Imam Buhari mansurin, potpomognuti.
La yadurruhum men yahzuluhum. Kaže, neće im našteti onaj koji se od njih odcijepi ode. Prigovori im, neću znam više, idi. Hatta je'ti amrullahi. Sve dok ne bude došao u drugim rivajetima, kako se je razvino, oslikava sudnji dan. Do sudnjeg dana, znači, bit će taifa skupina u ovome umetu koji će biti na istini. Do sudnjega dana. A? Koja je to sad skupina? Sad smo gore spomenuli tu prve tri generacije, došli smo sa hadithom, došli smo sa ajetom. Ovaj sada hadith, pogledajte sad kako su ga razumeli prve generacije. Navio imamo Tirmizi ovaj hadith, a zatim kaže on dole ispod. Sami'tu Muhammed ibn Ismail, koji je rekao. Čuo sam, kaže, Muhammed ibn Ismail, koji je rekao. Ko je Muhammed ibn Ismail ovde? Buhari. Učitelj imama Tirmizi. Kaže imam Buhari. Sami'tu Ali al-Madini. Čuo sam, kaže, Ali al-Madini. Ko je ovaj Ali al-Madini? Ali ibn Abdillah. Učitelj imama Buhari je poznati hadijski kritičar. Dunjaluk, što kažu, ima samo malo takije. Kaže, kada je citirao ovaj hadis, la tezalu ta'ifetu min ummeti zahirina lel haqu. Ovako dolazi ovaj sada rivajet, kako navodi dole. Pa kaže, pa je rekao, hum, to su, kaže, ko? Kaže, neprestano će, stalno će u mome umetu biti skupina koja će biti uvijek ispoljena na istini. Pa je rekao, Ali, ko su, kaže, hum, šta mislite ko? Maturidije ili Šarije? Šta je rekao? Kaže, hum ehlul hadithi. To su, kaže, učenjaci haditha. To su učenjaci haditha. Ovo je gor, braćo moja draga, jednog od čuvenih islamskih učenjaka u umetu. Niko ne može, što kažu, pera da mu odbije, ni sa jedne strane. Ni sa jedne strane. Učitelj imama Buharije. Da nam nije vremena govorili, kad bi govorili o samo njegovoj biografiji, trebalo bi jedno predavanje dobro da se odradi o tome. Jest, vallahi, jest. Braćo moja draga, kritike njegove su opće poznati, privaćaju se i kod Hanefije, kod Šafije, Malikija i Hanbelije, kod svih. Ako on kaže da nekoga da je slav, odmah se to uzima. Ako kaže nekog prezvat da je dobar, da je fiqa povjerljiv i tako dalje, to se braćo uzima. I to se stavlja na vagu hadijskoj kritici. Imamo hadith. Kaže, ko su oni? Kaže, to su ehlul hadith, učenjaci haditha. Ha, odlično. Učenjaci haditha. Imam Malik, muhaddis, koji je godin umro? 179. Pa ste sad ove godine. 179. godine umro. Napisao mu vatu. U mene mu vata ima sve rivajete preko 4000 haditha. Niko ne može reći da ima Malik ni od muhaditha. Niko. Ni to nije pravnika, niko. Ha. Kod njega učio ko Muhammed ibn Hasan al-Shaybani, čuveni učenik imama Ebu Hanife, došao je kod imama Malika da uči hadith. 3 godine ostao kod njega. I kaže, on zato, kaže, 700 haditha za 3 godine sam uzeo iz usta imama Malika. Ima Malik 179. godine po hijri. Imam Buhari, prije toga. Imam Ahmed 241. Imam Ahmed je, braću, napisao musnet koji ima koliko hiljada haditha? 39, gotovo 40.000 haditha ima. Unutra je preko 900 ashaba spomenuo, to je musnet, preko 900 ashaba i spomenuo svaki hadis koji se za nekoga ashaba veže. Kompjuter danas da imaš, što kažu, teško da to može da. Koje su to matematičke operacije, što bi rekli mi, i same operacije koje se događaju u mozgu. Imam Šafi umro 264. godine po hijri. Imam Buhari 256. godine po hijri. Imam Muslim 261. godine po hijri. Ibn Mađe 273. godine po hijri. Ebu Davud 275. Imamo Tirmizi 279. Imamo Nesai 303. Otprilike ovo ti je sada šta? Što kažu najelitnija ulema u hadijskoj nauci. I svi su završili, umrli su u drugom i trećem hidžetskom stoljeću.
Samo imam Nesai 303. Znači početak četvrtog. Sad kad pogledate sve, shodno hadithu, najbolja generacija na prva tri stoljeća. I kad pogledate ko su oni koji se kite s ovim hadithom, za kojeg je protumačio Ali ibn Medini, da se to odnosi na koga? Na učenjaka haditha. I kad vidite koji umru, imate sliku da su to zaista učenjaci haditha. Mi smo rekli, braćo moja draga, da je imam Ebu Hasan al-Eš'ari umru 320. Koje godine? Četvrte ili šeste? A Ebu Mansur al-Maturidi 333. godine po Hidžri. Znači, već su ušli u četvrto stoljeće. Mi smo rekli, braćo moja draga, da Eš'ari u akidi nemaju svoga lanca prenosilaca da su preuzeli akidu od ashaba ili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti ima Ebu Hasan el-Eš'ari, niti ima Ebu Mansur Maturidi. I to smo rekli i stojimo za toga. Učitelji koji su, kad recimo Ebu Mansur Maturidi, braćo moja draga, kada sam analizirao njihovu biografiju, ne možeš prvo da ih nađeš, jer da ih nađeš, a kad nađeš tu biografiju, kaže samo pravnici, hanefijski pravnici. Tri ili četiri ima, maksimalno. Od najpoznatijih Nasr ibn Jahja. Najpoznatiji. I nema za njega biografije da neko kaže bio je povjerljiv prenosilac ili bio je slab prenosilac. Nema. Bar ono što je kod mene od literature. Dobro. Njih zavoli, braćo, kada se kaže da su, nažalost, tako je. Čim ti nisi uzeo sa izvora i čim nisi donio, pazite nešto, kroz istoriju učenjaci haditha u četvrtom, petom, u šestom, pogotovo u hidžretskom stoljeću i sedmom je došlo do mnogih sukoba između učenjaka haditha i učenjaka od Ešarija i od Maturidija. Četvrto, peto, šesto pogotovo je došlo do velikih rasprava, optužbi, dizanje optužnica sultanima, kadijama i tako dalje protiv učenjaka haditha. Zašto? Zato što je učenjaci haditha su došli sa jednom akidom. Eš'ari i Maturidi dolaze sa drugom akidom. Učenjaci haditha došli sa akidom na koji su bili ashabi i stali su na tome. Nisu prelazili to minsko polje. Nisu poimali sifate Allaha Đelešanu kao što su ih poimali Eš'ari i Maturidi. Mi stavimo tamo gdje kaum stao. Ne mičemo dalje. A ovi su ih tevili. Dobro. Znači, došlo do razloga. Zašto? Zato što je hadis dolazi sa drugačijim stavovima u akidi. U akidi. Doći novi dolaze sa drugačijim stavovima. Nama prigovaraju, kaže, rekli ste za Eš'arije i Maturidije da su to novotari. Mi ćemo kasnije navesti govore islamskih učenjaka, popitamo njih ako bude bilo vremena. A pogledajte šta kažu oni za nas. Pogledajte šta kažu oni za nas. Ovo je djelo za vađe. Napisao ga Ibn Hajar el-Haytami. Ne Ibn Hajar el-Asqalani. Niti Hafid Haytami. Ne, ovo je Ibn Hajar el-Haytami. Mekki. Poznati šafijski učenjak u fiqhu. On je napisao za vađe djelo koji govori o velikim grijesima. I spada, braćo moja draga, u jedno od najboljih dijela po pitanju govora o velikim grijesima. Dva toma ima. Preko 450 velikih grija je svrstao unutra. Jako dobro djelo. Nema govora nikako. Iako je bio šarija. Ali, zar treba sad da to sve se odbaci? Jok. Svakome učenjaku i svakome samu se prilazi shodno njegovome stanju. Shodno bidatu ili sunetu koji kod njega ima. I od njega se uzima ono što je došlo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a odbacuje se ono što on izmislio ili što je preuzeo od ljudi. Shodno veličini i stanju onoga što je preuzeo ili izmislio. To je pravednost. Pazite šta on kaže. Kada govori šta znači sunnet, kaže, وَمُرَادُ بِسُنَّتِ مَا عَلَيْهِ مَا مَا
أهل السنة والجماعة شيخ أبو الحسن الأشعري وأبو المنصور الماتوريدي. استاذنا أخي الكريم. أهل السنة إيش؟ ما مراد بالسنة؟ Što se podrazumijeva po definicijom sunneta? To je, kaže, ono na čemu je bio. Šta reče na arabskom? Kaže, wal muradu bi sunneti ma alihi imama, ahle sunneti wal jamaati šeikh Ebu Hasan al-Ašari, u Ebu Mansur al-Maturidi. Sunnetom se podrazumijeva ono na čemu su bio dvojica imama, prvi od njih je al-Ašari, drugi je imam Maturidi. Barak Allah. Da ne kaže da ja lažim. Hvala Allah, pa imamo i učeni ljudi ovdje. Kaže, sunnet je ono, kaže, što su, kaže, na njem bila dvojica imama. Sunnet, ehlu sunne val džema, ili sunnet, jeste ono na čem su, kaže, bila dvojica imama. Pa kaže, Ebu Hasan al-Ašari i Ebu Mansur al-Maturidi. To je kaj sunnet. I to je ehlu sunnet val džema. Dalje, nije samo to. Wal bida'atu ma'alehi firqatu min firak, al mubtedi'ati, al mukhalifati li i'tiqadi hadaini al imamaini, wa jami'i tba'ihima. A kaže novotarija jeste, kaže ono, na čem su, kaže, firke, sekte, grupe, skupine, od firki i skupina, novotarske, koje, kaže, su došle sa suprotnim i'tiqadom ili ubeđenjem od ove dvojice imama i njihovih sljedbenika. Što znači, habibi, ja i ti smo šta? Novotari, jedan kroz jedan. Ne samo ja i ti. Imam Buhari, novotar. Imam Ahmed, novotar. Imam Šafi'i, novotar. Imam Tirmidhi, novotar. Jahja, Ali, Ali ibn Abdillah, al-Madini, novotar. Ibn Huzeyme, novotar. Ibn Abi Shaybe, novotar. Abdul Razak, novotar. Imam Berbehari, novotar. Lalekai, novotar. Hafiz Ajuli, novotar. Svi učenjaci, Ibn Taymiye, novotar. Ibn Qayyim, novotar. Šejh Albani, novotar. Šejh Uzemi, novotar. Svi smo novotar. Jer nismo mi na onome na čemu su dvojica imama, niti njihovi sledbenici. I mi smo, znači, novotari. A oni su šta? Ehlu sunne. Tazviru l-haqa'iq, kako kažu. Ha? Ona je iskrivljavanje informacija. Znači, istinu ti napravi lažnom, a laž ti napravi šta? Istinu. Ovo nije, ovo je znači od ešarija. Ovo je od ešarija. Od maturidija. Vi ste čuli, braćo moja draga, za Mula Ali el-Qari. Čuveni hanefijski pravnik i muhaddis. Nema sumnje nikakve. Nema sumnje. I on također, sve oni koji svojstva Allaha dželešanuhu doslovce shvataju kako dolazi u Kur'anu i hadisu, također naziva novoterma, kako je to razvidno u komentaru u Fiqhu l-Akbar. Šerhu Fiqhi el-Ekbari, koji napisao imam Ebu Hanife rahimahullah, a prokomentari sa Ali Mula el-Qari. Mislim da mi te djela nemamo. Naprotiv, to su djela koja su zlata vrijedna. Iz mnogih aspekata. Između drugih i ovih. Gdje on između ostaloga priznaje, braćo, da ono što je Selef smatrao sifata, tumačenja, jeste ispravno. Ali usprko svemu opet kaže, između ostalo kada govori strana 171-172, da oni koji, znači, ne poistovjećuju svojstva kako to oni čine, jesu u stvari novotari. Odnosno, svi ovi koji smo također spomenuli, uključujući nas također, jesu šta? Novotari. Dobro. Braćo, također nas, kaže ovako, kaže, nastaje tekfir. Prvo jednu skupinu kao nazoveš novotarima, pa onda iza toga se valja, pa su onda mušljici i murtedi. Ovo možda kod djece može tako da se dogodi. I ljudi koji nemaju onaj ispravno poredanih temelja. Međutim, braćo moja draga, nećemo se braniti. Kontri nam odmah. Ovo kod mene, braćo, djelo napisao Bedr Rashid. Zove se Al-Fadhul Kufri. Napisao djelo koja govori izrazi koji čovjek odvede u kufr. Izrazi, kažeš ih, ako ih kažeš, ti si nevjernik. Ja, ima ih ogromno. Prokomentarisao je ovo djelo opet Mula Ali el-Qari. Evo ga ovdje kod mene. Gdje on između ostaloga kaže, poglav jedno napisao tamo,
kaže faslu fi fil kufri sarihan wa kinayatan. Pogledaj, kaže, o kufru, da li da to bude jasno ili kinaja, da postoji indicija ka tome. Dobro. Između ostalo kaže, ko bude rekao ana mu'min insha Allahu min ghayri ta'wil kafar, ko bude, kaže, rekao ja sam, kaže, vjernik insha Allah, ko to kaže on je nevjernik. Ovo, znate, ovo je mesela, vraćamo se u ahidu. Ovo zove se istitna u fil iman. Zapamte ovo dobro. Šta je znači ovo? Ne smije vjernik reći ja sam vjernik. Došli su nam vjerodostojni rivajeti od selefa, kako to navodi Halalu, kako to navodi nam i Hafiz Ađurl u šari'i, i kako navodi Ibn Baba u Elibanetul Kubra i ostali, da oni su smatrali istitna ovo illa, ona, inša Allah, kad čovjek kaže inša Allah, da to je od ispravnosti svatanja akide, odnosno da tako treba da se radi. Selef. Da te neko pita, jesi ti vjernik, kažeš vjernik inša Allah. Ovo je selef smatrao ispravnim, smatrao ispravnim. Kod maturidija ne možeš to da kažeš. Kaže, ako budeš rekao inša Allah, ako Allah hoće, to kaže da ti sumnjaš u svoj iman. Onda postaješ nevjernikom, ne smiješ sumnjati u svoj iman. Razumijete li ovo, braću? Ovaj izuzetak takozvani, inša Allah, koga bude rekao kod maturidija, postaje nevjernikom. Ako nema tevila. Prve generacije sve su protekfirili s ovim. I mene prvog, i vas koji tako govorite. Ja kažem, ene mu'minun, inša Allah. Jer ovo došlo nama sa rivajetima, sa lancima prenosilaca, iz trećeg, drugog i prvog hidžetskog stoljeća. Šta sad znači? Najbolje generacije. Dobro. Idemo dalje. Radul Wafir. Napisao ga Mohamed Dimeški. Šafijski učenjak. Umro je 842. godine po hidžri. Ovo je on dao odgovor jednom hanefijskom učenjaku, zvao se Ala el-Bukhari. Ne Bukhari, ima Bukhari. Ala el-Bukhari, znate šta je rekao? Kaže ovako. Dobro. Kaže, kogod bude rekao, kogod bude rekao za Ibn Tejmiju da je šehul islam, taj postaje nevjernikom. Kogod bude rekao za Ibn Tejmiju da je šehul islam, i opće poznato kaže, rekao je šehul islam Ibn Tejmije, rekao je šehul islam Ibn Tejmije, čak Ibn Hajar al-Asqalani u navodi. Šehul islam Ibn Tejmije i ostali mnogi drugi, evo, on je sabrao njih sve ovdje. Šta su rekli Ibn Tejmiji? Na kraju tamo spominje govor Ibn Hajar al-Asqalani za šehul islam Ibn Tejmiju. Kaže, ko bude rekao za Ibn Tejmiju da je šehul islam, taj postaje nevjernikom. Ibn Tejmije je nevjernik svakako kod njega. Ali kaže, ko bude njega nazvao šehul islamom, taj postaje nevjernikom. Zato je njemu ovaj odgovorio, zaista jedan je, kaže, od vas dvojice, zaista jedan od nevjernika. Ili ti ili on. Čita ume ti sad, ili one koji budu rekli šehul islam, taj mi je nevjernik, ti si protekfirio. Pa gdje to ima? On je maturidija. Hanefija, maturidija. Evo kako nas je tekfir. Znači. Dobro, braćo moja draga. Znate li ko su dvojica učenjaka? Useimin i... Šeh Ibn Baz i Šeh Albani. Ovo su postali... Postavili su ovo, znači, između ostaloga, ovi koji su opisali. Evo, vjerojatno će oni prepoznati ovaj. Evo. Između ostaloga kaže, poslušajte šta ova dvojica kaže, govori Ebu Hanifi. Kao Bin Baz i Šeh Albani, kaže da Ebu Hanife kaže, nije umro na ispravno etikadu, odnosno da je umro na etikadu murđizma ili rđa. I sad mi oni, znate šta sad došli drugi, kao, oće sada urade šta? A, Šeh Albani...
ovaj vamo, čuo su oni koji su našeg imama rekli, prigovorili tamo vamo, treba to vješa, treba to ovako, to su najgori ljudi tamo vamo. Braćo moja draga, kada se vratite vi sada na prvu generaciju, ovu koju smo sada spominjali, jer ovaj govor je nizak udarac, braćo, da se pripisu ovoj dvojici. Nizak. Treba da se vratimo na prve generacije koje su bile. Dobro? Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel. Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel. Umro 290. godine po Hidžri. Sin imama Ahmeda. Jedan od onih koji prinosi musned imama Ahmeda. Zamislite to. Za ovu knjigu Kevferi i njegovi istomišljenici kažu knjiga Širka. Kevferi Maturidija. Knjiga Širka. A u ovome dijelu Al-Fadul Kufri, koji je napisao ovaj jedan od hanefijskih učenjaka, ovaj Bedr Ar-Rashid, on kaže tamo, između ostaloga poglavlja ima, kaže, spominjam primjer, kaže, ako kaže dođe pravnik i zaboravi, kaže, knjigu kod trgovca na stolu, pa se posle vrati, pa mu trgovac kaže, zaboravio se, kaže, kod mene testeru. Kaže, jekfor. Postaje, kaže, nevjernikom. Znači, ako dođe sad pravnik šarijatski u radnju i sada kupimo nešto i zaboravi knjigu kod njega. Zaboravio. Posle se on vrati. I ovaj trgovac se kaže njemu, evo ti, zaboravio si kod mene testeru. Ne kaže mu knjigu. Kaže, ako tako rekne, postaje nevjernikom. Jer ti, kaže, sa njom, dobro da to sad ne govorim, postaje, kaže, nevjernikom. Braćo moja draga, Al-Kefter je za ovu knjigu rekao da je knjiga širka. Za djelo Ibn Huzejme je također rekao, knjiga Kitabu Tavhid, da je to knjiga širka. Ne znam čemu. Debeda, ne znam čemu. Isto također rekao da je to knjiga širka. Ovo je knjiga se ovisa Kitabu Sunne ili Sunne. Odnosno, akida ili sunneta vel džamata koju Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel navodi u ovome dijelu sa svojim lancima prenosilaca. Zlatom da je vagaš, ne mereš je platit. Štampa se u dva toma, ima u jedan tom, ima u dva toma. Ovaj znači je u dva toma. Imamo, posjećamo mi je kasnije. Unutra on navodi sada, zašto on rekao da je ovo knjiga širka? Zato što on staje, navodi rivajet od Selefa kako je potumačio po pitanju irđa, po pitanju svojstava Allaha, dželešan, sve po pitanju kadara. Između ostaloga naveo jedno poglavlje, poglavlje o imamu Ebu Hanifi. I tamo sve što su rekli za njega islamski učenjaci koji su bili u prva tri hidžreska stoljeća, odnosno prije njegove smrti, prije 290. godine po hidžri. I ne bih da spominjem tu. Ko hoće nek se vrati na ovo dijelo, da vidi šta sve tamo se nalazi, ne bih da to spominjem. Jer mi smo rekli, braćo moja draga, na početku, ako se sjećate, kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao etedrune mel ghibet, da li znate šta je ghibet? Pa su rekli Allah i njegov poslanik najbolje znaju, pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao en tezkure ahak bima yekre. Ovaj rivajet je kod Haraitija. U rivajetu kod Ibn Hibana kaže tezkure ahak bima fihi, da spomeneš, kaže, svoga brata, ono u čemu se on nalazi, a u rivajetu ima muslima zikri koja hak bima yekre. Da spomeneš, kaže, svoga brata po onome što on ne voli. Pa kaže Allah posljednje, a šta ako bude to kod moga brata, kaže, ako bude to što kod njega, ti iz njega ogovorio. A ako kaže ne bude, ti iz njega potvorio i tako dalje. Znači, nećemo ići ulaziti. Iako ovo je samo prenošenje govora islamske učenja, ali nećemo to dirati. Nećemo to dirati. Ovo dijelo, braćo, sam također nabavio. Sunne, isto dijelo. Isto dijelo. Ali ne ima ovo poglavlje unutra. Čitao jedno poglavlje. Na desetine stranica nekoga iskinuo. U predgovoru ništa da kaže, da makar kaže, ima tamo neku biografiju jednog učenjaka, zbog toga što je to bio veliki islamski učenjak, nije lijepo da se to govori tako i tako. A jo, i ti sad kupiš, pojma nemaš, ti kaže, posvađu se s čovjekom, reću, šta ti meni govoriš, toga nema od unutra.
Ja sam tu i čak ovdje, znači, evo, pogledajte, kad sam ovdje uzeo, evo, pogledajte, nedostaje 184 rivajeta. 184 rivajeta nedostaje iz ovoga dijela. To kad sam kupio, odmah sam ostavio ovdje. Od 181. strane, od 228. Ovo nedostaje, kao što je kod Kahtanija, ovo je Kahtanija verzija, on je uzeo iz rukopisa. Ovo dijelo je uzeto iz rukopisa, brać. Pogledaj, to su rukopise. I tu već je više primjeraka. I još jedno djelo, znači jemenska štampa, kod mene uzeti iz rukopisa. Ovdje znači nema da, ni da bar spomene to. Jok. Ovo je misrijska štampa, ovo je libanska štampa. Ovo je saudijska štampa, ovo je libanska štampa, ovo je egiptovska štampa. Egiptovska štampa, imate predgovoru, sad ću, ja sam to odmah zabilježio, a nisam gledao par godina, ali ćemo naći sad, inšallah. Evo ga dole. Pogledajte, sitnim slovima, evo samo ovo dole. Kaže, zbog toga što ima tu jedno poglavlje, mi smo ga, kaže, izostavili štampe, nismo ga štampali. I treće, četvrto djelo, zaboravio sam, ono nije tjemenska štampa, kod mene iz rukopisa također izvađena i kompletna je također. Dobro, zašto to da se radi? Što je protiv mene, protiv mene, što je za mene, za mene. Ostavi to, neka bude islamskim učenjacima, neka o tome govori. Ta'asub, znači, hoće prigovoriti, kaže, vi loše govorite o našim imam, sad ćete šta su oni uradili. A prije toga, još jedna stvar. Kažu, a to je rekao Hafid Ukejli, oni spominju često, ili to je nagao, znači, Hafid ibn Adi, i tako da, Dara Kutni to spominje, ili onaj, Abdullah ibn Ahmed, i tako dalje. A neće da nas spomenu najveću plejadu koji se o tom govorili također. Poput Ibn Abi Hatim al-Razi, kako djelo, u navodi svome djelu, Al-Majruhin, evo ga ovdje kod nas. Al-Jarh al-Ta'dil kod nas. Ili Majruhin, kad vam pročito šta se nalazi u Majruhin od Ibn Abi Hatim, od ovoga, Subhanallah il-Azim, napisao je sahih, 15 tome ima kod mene. Ibn Hibban. Kad bi vam pročito šta se ovdje nalazi. Dobro, hoćemo se vratiti imam Buhari. Osmi tom, Tarih ul-Kabir, evo ga ovdje. Evo ga, osmi tom. 81. stranica navodi njegovu biografiju. Kad bi prošlo, ko sad da se naježi? Dobro. Idemo na Tarihul Eusab. Možda niste nikad čuli da napisao Tarihul Eusab. Vi ste čuli sam Buhari, napisao, ima Buhari napisao sahih svoj gotovo, jel? Ili ako je napisao još jedan bil Mufred, prevedeno na bosanskom jeziku i to je to. Jok. Napisao je Tarihul Kabir, velika istorija. Biografija učenjaka i hadisi. Tarihul Eusab, evo ga ovdje. Tarihul Asva. Sve napisao ima Buhari. Evo ovdje isto također, ja sam prijavio da vam ne čitam. Drugi tom. 77. strana. Evo se dalje sada. E pa se sad. Napisao je također svoje djelo. Kitabu ad-du'afa. Knjiga slabih prenosilaca. To ima Buhari. Imam Buhari ovdje. Ova štampa je štampa sa zajedničko sa imamom Nesajinom, Kitabu Duafa također, Velmetukim, odmah iza njega. Pazite sad ovdje. Babu Nun, poglavlje Nuna, evo ga ovdje. Ja sam ovdje napisao dole crvenim slovima jednu repliku ovdje. Nemam jednog imena. Jer mi dolazi u kopirano, uzeto me iz rukopisa djela imama Buharije, koji je Ahmed ibn Ibrahim, onaj, vršio tahtek, isto tako, Babu Nun, poglavlje 388, znači, broj, dolazi mi biografija tog učenjaka, istog onog učenjaka. Da ne spominjem sad. Dobro. Ko je ga iscijepio? Šta je uradio? Vraćamo se nazad. Ja sam se vratio na jedan rukopis, evo ga, pogledajte, ovo je Mahtut, rukopis do Fausavir. Znači, rukopis, braća, djelo, isto ovog djela što je štampan, evo pogledajte. Do Fausa, imama Buhari. Evo. Pogledajte sad vama šta su uradili. Evo ovdje piše, kaže ovdje šta? Babu Nuni, Babu Nun. I ovdje mi sad ima ime, nisu mi imena uspjeli izbrisati. Ali su mi ovdje sve što se nalazi ovdje crnim izbrisali.
Ostali su samo inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaj. Ili kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nije smio da ga tintom zamaže jer će mu se ruka oslušiti. Nije smio da preko Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam tintu baci. Jer će mu se ruka oslušiti. Ali sve je zamazu. Zašto? Da se biografija ovoga imama ne zna. I zbog čega je ovo navod imam Buhari. Kako moraš privatati sahih imama Buhari je i svjedočiti protiv mene neke. Neke protiv mene. Ali ako imam Buhari spomene nekoga koga ti slijediš slijepo, bez dokaza, to te boli više nego što te boli kuranski ajeti. Ostavi to islamskim učenjacima, nek raspravljaju o tome. Međutim, paste, ovdje mu je ostalo ime, pa kaže se ovdje, evo njegovo ime ovdje navodi, nije mogao se znači da, ili nije obraćao pažnju kada je ovo na brzinu radio, pa se ovdje sve spominje ovo što se isto također navodi. Između ostalog, ovaj autor kaže, ne znam, kaže, je li to neko namjerno, po pitanju ove štampe, je li, kaže, izbačeno slučajno ili namjerno. Braćo moja draga, ista ova biografija od ovog istog učenjaka u Al-Jahruhu wa Ta'adilu, imam Al-Muallimi Al-Jamani, kada je izvršio, znači, upogled rukopis, također se žalio na mnoge tinte koje se nalaze u biografijama određenih učenjaka. Braćo moja draga, slijepo slijeđenje nekoga bez dokaza insana odvodi u najveći belaj. Ne sam. Zbog ovo nama prigovaraju, odnosno nekim učenjacima prigovaraju, evo ovako onako, pa se sad ovdje. Ovdje imamo također djelo imama Buharije, Halku je fa'ali l'ibad, odmah drugi rivajet dolazi po sličnom pitanju, odmah drugi rivajet. Mada nije vjerodostajan, ovo tvrdim zbog Allaha Đelešana, nije vjerodostajan. Pa se šta se oni sad uradili? Kažu, vi napadate na našega najvećega imama, imam Lada. Ebu Hanife, braću učenjak, bez, što kaže, malo je takvi bilo. Malo je takvi bilo. Da li je bilo ovo kritike, da li se odnose na njega ili ne odnose, da li su pogođeni, nisu pogođeni, prepuštamo kome? Islamskim učenjacima. A šta ste vi o Maturidi uradile? Vi tvrdite da je to najučeniji insan na dunjaluku nakon Allahovog poslanika sa osrmi ashaba. Ejna. Imamul Adam kaže najveći i najuzvišeniji imam. Maši, zašto ste ga vi izgazili? Zašto ste ga vi odbacili? Čuj kako. Zato, braćo moja draga, što nisu na akidi imama Ebu Hanife. Oni su u fiqhu, šta? Hanefije. A u akidi su šta? Maturidije. Imama Ebu Hanifu su, da mi oprostite na Izraelu, da me Allah Dželešanu oprosti, odbacili. Ne, u najboljem dijelu su ga odbacili. U akidi su ga odbacili. Ako ti tvrdiš da je to najučeniji čovjek i da je to naj, zašto ga ni u akidi nisi prihvatio? Ako si ga u fikhu privati u medhebu, zašto ga u akidi ne privataš? Zašto si privati? Imam Ebu Hanifu umro 150. godine po hijri. Maturidi 333. godine po hijri. Razlika koliko? Gotovo 200 godina. 185 godina. Je li tako ili nije tako? Ima logike? Ne ima logike. Zašto? Zato što su upali još veći belan. Ne samo da su izbacili djela iz imana. Kod njih je, braćo, iman sastoji se kod Maturidije ili kod Ašari, u općenitom smislu, kaže, iman se sastoji kaže, od potvrde srca. Kod imama Ebu Hanife, potvrda srca i riječ. Potvrda srca i talafud, ono izgovaranje. Govor. Doćim kod Selefa, potvrda srca, govor i djelo. Nema imana bez djela. Pa je ovdje prigovoreno. Međutim, kako je kod njih? Kažu, potvrda srca je najvažnija. Potvrda srca je najvažnije, ovo govori između ostalog Mola El-Kari kada komentariš je Fikhul Ekber. Ovo smo sve zabilježili i... Evo, pogledajte ovo. Ovo sve govori o tome. Ovo sve govori o tome. Ali kaže, izgovara se zbog propisa na dunjaluku, izgovori se još ima. Govor, uzima se u obzir. Zbog propisa na dunjaluku. Ali dovoljno kaže šta? Srčano uvjerenje. Šta ovo znači, braće? Ne moraš klanjati, ne moraš postiti, ne moraš ništa. Šaku pod glavu, reci la ilaha illallah i umri tu onako 50 godina, 60, ti si musliman, ti ćeš ući u džennet. Ovo je to. Zato konji certifikati halal idu oko ništa. Ne moraš klanjati, habibi. Zašto? Jer to nije od
imana, jer to je djelo, a djelo nije od imana. Reci samo la ilaha illallah. I to srcem ako posvjedoči u sebe. I ti si vjernik. Ti si vjernik. A djela, mi kod nas djela ne ulaze iman. Ako hoćeš, ako nećeš. Ako nećeš, sad mi sa mnom ženeti, jednog dana ćeš ući u ženet. Samo je si ovim potvrdio, gotovo je. Zato on nas kaže, onaj narod kaže, ja sam u srcu vjernik. Znači, to, da, zašto? Jer nema nikad u džami. Pa sad i kad može, e čekaj, kaže, ja sam u srcu vjernik. Ni džaba klanjate, gurate se u prvim safovima. Ja sam, kaže, vjernik u srcu. Također. Dakle, braćo moja draga, nama prigovaraju za ono što su najpreći prigovora. Mi ne slijedimo nikoga slijepo. Slijedimo kuranski ajet, hadis Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, govori ashaba, ijma ako postoji, ako ne, govori ashaba, daje se prednost, tako dalje. A da se vežemo za ljude, jok. Jer svakome se prigovori i odbije od njegovog govora, osim Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nastavit ćemo našem sljedećem druženju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي